U sklopu akcije Ares koju je policija u saradnji sa nadležnim tužilaštvima sprovela na teritoriji 27 gradova i opštine u Srbiji, na teritoriji policijske uprave u Vranju uhapšeno je 4 lica. Potpredsednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović precizirao je da je akcija usmerena na suzbijanje kriminala, pre svega trgovine narkoticima. Policija u Vranju uhapsila je BG zbog nedozvoljene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Uhapšen je i DM, rođen 1955. godine, zbog dela nedozvoljene polne radnje. Sumnja se da je DM oštećenu devojčicu poveo u šetnju, a nakon toga stavio u krilo i udario po telu. NS, rođen 1959. godine, uhapšen je zbog nelegalnog oružja. U Vranju je uhapšen i SA, rođen 1968. godine, zbog nedozvoljene proizvodnje, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih naprava. U diskoteci Drama u Vranju noć između subote i nedelje došlo je do pucnjave u kojoj je teženjen BS, rođen 1984. Prema navodima policije, BS je ranjen iz skraćene puške, takozvanog krateža, i sa teškim telesnim povredama prebačen je u Niški klinički centar. Na njega je prema za sada dostupnim informacijama pucao LS, rođen 1993. godine. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije u Vranju obeležio je sinoć u sali Omladinskog saveza 27 godina od osnivanja partije pred funkcionerima, članovima i simpatizerima partije. Kao gosti na ovom skupu pojavili su se potpredsednik partije Branko Ružić, kao i potpredsednik izvršnog odbora glavnog odbora Đorđe Čabarkapa, a za razliku od prethodne godine, među prisutnima se nisu našli predstavnici ostalih političkih opcija u gradu. Odbor za ljudska prava Vranje, SOS Telefon sa organizacijama civilnog društva iz Vranje i Pčinskog okruga, održat će danas protest u centru Vranje na šetalištu ispred robne kuće od 19:00. Aktivistkinje SOS Telefona Vranje ovim protestom žele da skrenu pažnju državi da preuzme odgovornost za bezbednost i sigurnost njenih građanki. Ove godine do sada je ubijeno 19 žena od strane svojih partnera ili muških članova porodice. 20 migranata iz prihvatnog centra u Vranju čistilo je tokom vikenda gradski park zajedno sa radnicima javno-komunalnog preduzeća Komrad. Migranti koji se već 7 mjeseci nalaze u Srbiji hteli su da se na neki način zahvale građanima Vranja na njihovoj ljubaznosti i humanom ophođenju. Zato su uzeli učešće u akciji čišćenja koja donosi dobrobit čitavoj lokalnoj zajednici. Svrha ove zajedničke akcije sa radnicima čistoće jeste mogućnost njihove integracije u lokalno društvo, kažu iz Komrada. Ekipa fudbalskog kluba Dinamo iz Vranja postalo je poželjno mesto za igrače, a najbolji pokazatelj toga je interesovanje koje vlada sa ulazak u klub, tvrdi trener vranskog kluba Dragan Antić. U klubu su trenutno otvorene pozicije levog beka, štopera i špica, gde se očekuje pojačanje sa strane. Okosnicu timu u narednoj sezoni činiće iskusni igrači, a cilj vranskog tima je ulazak u Superligu. Vreme danas oblačeno i hladno, u slab vetar. Maksimalna dnevna 19 stepeni.